Danas je predavanje u organizaciji Inženjerske komore Srbije, regionalni centar u Subotici. To je u sklopu permanentnog usavršavanja članova Inženjerske komore sa ove teritorije. Ove teritorije, to je taj severni deo Vojvodine koji obuhvata 21 opštinu. Tema predavanja je geografski informacioni sistem grada Subotice, da se stručnjaci upoznaju sa mogućnostima, sa stanjem i sa mogućnostima rada u okviru takvog jednog informacionog sistema.